Gledate jutarnji program. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Ja sam Ivana Milenković i bit ću vaš domaćin do 11 sati. Najavljeno nam je ledeno jutro, došlo nam je ledeno jutro. Takvi će biti i dani. Uz to počinje četvorodnevno praznovanje povodom Dana državnosti. Zbog predstojećih praznika i očekivanog većeg broja turista na planinama, Gorska služba spasavanja povećat će i broj spasilaca koji dežuraju. Na Kopaoniku, Zlatiboru i Staroj planini od danas pa sve do narednog vikenda dežuraće više od 30 spasilaca. Gorska služba sa spasavanja apeluje na sve posetioce planina da se pre svega dobro pripreme za zimske uslove, nisku temperaturu i veliku količinu snega. Informišite se o stanju i prohodnosti puta ka predelu ka kom ste se uputili. U zimskim uslovima vozači bi trebalo da ponesu i određene količine peska koji se baca ako se auto zaglavi. Korisne stvari koje bi trebalo imati, a staju u džep su sveća i upaljač, pištaljka, baterijska lampa, napunjen mobilni telefon, čokolada ili drugi slatkiš, perorez i astrofolija. Ovo su korisni savjeti koje su za nas pripremili spasioci. A kako se sa ledenim jutrom bore moje koleginice Maja i Nevenka? Slikom smo najpre u Beogradu i Kragujevcu. Dobro jutro. Majo, kako je na ulicama našeg glavnog grada, ima li leda? Dobro jutro, Ivana, i tebi i našim gledalcima. Borimo se i sa ledenim jutrom i sa vetrom koji je počeo zaista snažno da duva u glavnom gradu. Reč je o severozapadnom vetru koji duva brzinom i do 22 km na sat. I mogu iskreno da ti kažem da i poneku suzu izazove i drastično pojačava utisak hladnoće trenutno u Beogradu minus 6 stepeni, ali je upravo zbog tog vetra subjektivni osjećaj da je niža temperatura, bar za 3 do 4 stepena. Kada je reč o servisnim informacijama, saobraćaj u glavnom gradu obavlja se bez ikakvih problema i zastoja. Nema ni leda, kao što si me pitala, na gradskim saobraćajnicama. Međutim, vozači neka budu oprezni, naročito ukoliko prolaze nadomak trotoara, nadomak ivičnjaka, jer tu na pojedinim mestima, naročito u obodnim delovima grada, došlo je do curenja vode, možda iz šahta ili iz nekog slivnika, i tu je došlo do stvaranja leda, te stoga ako budu slučajno naleteli na takvo mesto mogu lako izgubiti kontrolu tokom vožnje, pa zbog toga je potreban dodatni oprez. Inače, zimska služba Beograd puta dežurala je noćas u drugom stepenu pripravnosti sa 44 ekipe na terenu. Preventivno su obilazili teren i posipali su tamo gde je bilo potrebno. Međutim, kao što rekoh, ima pojedinih važnih mesta na koje treba obratiti pažnju, jer kolovozi su suvi, ali može ponegde da bude izuzetno klizavo, nije na odmet oprez, ni kada prelazimo pešački prelaz, ali ni kada u vožnji, recimo, vozimo blizu trotoara. Eto, Ivana, kao što rekao, uz napomenu da je u glavnom gradu trenutno minus 6 i da očekujemo minus 3 stepena. Nekada nam je to bilo hladno, danas je to najviše dnevno. Toliko za ovo prvo javljanje iz glavnog grada, vidimo se uskoro. Ivana. Hvala, Majo. Eto, čuli ste našu Maju Spirić. U Beogradu je trenutno minus 6 stepeni, ima leda na pojedinim delovima puta, tako da svakako obratite pažnju pri vožnji. A sada idemo u Kragujevac gde nas čeka Nevenka Đelić. Nevenka, dobro jutro. Kako počinje ovo jutro u tvom gradu? Vidim da ima i snežnih pahulja. Ivana, dobro jutro. Iz Kragujevca, u Kragujevcu za stepen toplije nego u Beogradu. Trenutna temperatura minus 5. Zaista hladno jutro i očigledno je da je ovaj februar odlučio da nam pokaže sve svoje ćudi. Od pravih prolećnih temperatura do ledenih dana koji su pred nama. Dakle, napolju je hladno, ima promiču i prve pahulje, kao što vidiš, ima i vetra, ali ono što je dobro to je da je u stanovima oko 22.000 Kragujevčana koje snabdeva Kragujevačka energetika toplotnom energijom, sigurno toplo ovog jutra. Inače, da kažemo da je naša gradska toplana jedna od retkih u Srbiji koja koristi kotlove na ugalj. I to će uskoro biti rešeno. Naime, jedna od najvećih investicija u ovoj godini u Kragujevcu bit će upravo zamena kotlova na ugalj kotlovima na gas. Za tu investiciju iz državnog budžeta izdvojeno je 12,5 miliona evra. Upravo energetika i
zagađenje koje dolazi od nje, kao i zagađenje koje dolazi iz individualnih ložišta, bio je jedan od razloga što su se građani pa godinama unazad žalili na kvalitet vazduha koji udišu. Dakle, sada će i to biti rešeno i očekuje se da zamena kotlova u kragujevačkoj energetici krene kad se završi grejna sezona. Ivana, toliko od nas za ovo prvo javljanje iz Kragujevca. Vidimo se nešto kasnije. Drage dama, hvala vam. Vidimo se još tokom ovoga jutra. Nevenka Đelić javila nam se iz Kragujevca, a Maja Spirić iz Beograda. Ledeno jutro u celoj Srbiji. Na Kopaoniku je čak minus 17, a subjektivni osjećaj je minus 24 stepena. Na Zlatiboru je minus 11. Od mesta u nižim predelima najhladnije je na Paliću, minus 8 i u Somboru minus 7 stepeni. U Novom Sadu je minus 6, u Beogradu takođe minus 6, a u Nišu minus 4 stepena. O ledenim danima, ali i tome kada će temperature ponovo doći do plusa, govori nam Goca Stječić. Oblaci koji su našim krajima donosili prethodnih dana, padavine izmeštaju se dalje ka Crnom moru. I danas će iznad Srbije biti oblaka, ali neće biti padavina. Jedino na istoku zemlje gde će biti pokoje pahulje. Tokom vikenda snežnih padavina će biti na planinama. Očekuje se dalji priliv ovog veoma hladnog vazduha sa severa kontinenta, pa će temperatura biti znatno ispod prosječnih vrednosti za ovo doba godine. 12. februara u Srbiji promenljivo oblačno, suvo i hladno vreme. Samo još ujutru na istoku ponegde sa snegom. Vetar umeren na istoku, ujutru i prepodne jak severozapadni. Jutarnja temperatura od minus 9 do minus 5, najviša dnevna od minus 3 do 2 stepena. U glavnom gradu ledeno vreme. Biće oblačno, hladno i suvo. Temperatura između minus 7 ujutru i minus 3 u toku dana. Narednih dana promenljivo oblačno, u većem delu zemlje suvo, na severu i sa sunčanim intervalima. Za vikend i početkom sledeće sedmice na planinama sa snegom. Obilne padavine u našoj zemlji i regionu uticale su na porast vodostaja i naših reka. Na severu Crne Gore za 24 sata palo je 50 do 60 litara kiše po kvadratnom metru, pa raste vodostaj Lima i na delu toka kroz našu zemlju. Vodostaj na Limu kod hidrološke stanice Prijepolje u većem je porastu. U protekla dva dana porastao je 2 metra i kreće se oko granice vanredne odbrane od poplava. I na gornjem toku zapadne Morave sa pritokama nivo reka približava se upozoravajućem nivou. Dan pred nama biće veoma hladan, ali biometeorološka situacija je veoma povoljna, kažu stručnjaci. Obucite se toplo i budite oprezni u saobraćaju. Eto, čuli ste našu Gotu. Dan pred nama je veoma hladan, ali biometeorološke prilike će biti izuzetno pozitivne. A u ovoj emisiji neke od tema o kojima govorimo su... Ne kočite na ledu. I šta još treba da znamo o zimskim uslovima za vožnju? Koliko je trajan stepen fibroze posle korone? U pola osam sa nama će biti dr. Violeta Mihajlović-Vučinić, direktorka klinike za pulmologiju. Koliko gašenje individualnih kotlarnica može da popravi kvalitet vazduha? O tome gost jutarnjeg programa Irena Vujović, ministarka za zaštitu životne sredine. Snimljen je serijal o manastirima na Kosovu i Metohiji i to na 5 svetskih jezika. Govorimo o novom romanu Bojana Ljubenovića, Da je bolje ne bi valjalo. Ali i o stipendijama fondacije Ane i Vlade Divac, koje su namenjene srednjoškolcima. Pogledajmo sada i šta pišu naše kolege sa sajta Radio Televizije Srbije. Kina zabranila BBC. Kineske vlasti zabranili su emitovanje svetskog servisa BBC-a na teritoriji te države, objašnjavajući odluku kršenjem istine i principa neutralnosti, javljaju kineski mediji. BBC je razočaran potezom Pekinga. Ovakav potez usledio je tačno nedelju dana pošto su britanske vlasti uskratile licencu kineskom CGTN-u. Evo i sledeće vesti. Preminuo čuveni džez pijanista Chick Corea. Čuveni džez pijanista je jedan od pionira tog muzičkog pravca. Preminuo je u 79. godini. On je osvojio 23 gremija, prenosi Guardian. Kako se navodi na njegovom Facebook profilu, preminuo je od retke vrste kancera koji je otkriven nedavno.
I evo još jedne vesti sa našeg sajta. Svinje mogu da nauče da igraju video igre i upravljaju džojstikom. U eksperimentu koji je do sada bio rezervisan samo za primate, došlo je do neočekivanih rezultata jer su svinje pokazale iznenađujuću prilagodljivost ponašanja i mentalnu fleksibilnost, naučivši da igraju video igru pomoću džojstika. Vakcinacija se nastavlja. Već treći dan građani dobijaju i drugu dozu vakcine protiv korone. Ipak, epidemiološka slika nije bolja. Broj novozaraženih je i dalje oko 2000. Zašto je to tako? Naše izjave jutra. Ja se bojim sa svakako naredno spajanje neradnih dana i praznika koji, odnosno sretenja neradnih dana koji će biti, tako da sam siguran da će dosta naših sugrađana pokarliti ili ka banjskim nekim kapacitetima ili ka skijalištima, koliko vidimo veliki broj ljudi dolazi zaražen. I to je naravno uvijek problem, da su to mlađi ljudi koji globalno ne poštuju mere ili ih manje poštuju, a da nažalost oboljevaju stariji, njihovi ukućeni. Situacija je takva da će od onih juče zaraženih 2000 sigurno njih 20 preminuti. Muzikom završavamo, ali također i počinjemo jutarnji program. Lepa Vranjanka i Nikola Rokvić na početku emisije, a pred kraj govorimo o elektropop muzici. Gošće će biti Sana Garić. Dobro jutro!